Dobro veče, ja sam Larisa Omerčić, na početku najvažnije vijesti. NATO snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet BiH, poruka visoke delegacije predvođene zamjenikom generalnog sekretara. SAD uveo financijske sankcije i zabranu izdavanja viza za četvoricu Izraela. Lideri Evropske unije odobrili 50 milijardi dolara pomoći za Ukrajinu. Saglasnost dala i Mađarska, koja je prethodno bila protiv. Dug RTRS-a prema BHRT-u prešao 83 miliona maraka. BHRT traži pravdu na BH sudovima, aktivno 11 procesa. NATO snažno podržava suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, poruka je članova Sjevernoatlantskog vijeća predvođenih zamjenikom generalnog sekretara NATO-a Mircheom Djeoanom, koji borave u dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Posjetu su počeli susretom sa predsjedavajućim i članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem i Denisom Bećirovićem. Sastanku nije prisustvovala članica predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Visoka delegacija NATO-a sastala se danas i sa predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti te kolegija oba doma Parlamentarne skupštine BiH. Večeras je u Sarajevo stigao i pomoćnik američkog državnog sekretara Antonija Blinkena za evropske i evrazijske poslove James O'Brien, a za sutra su najavljeni brojni sastanci. Na sastanku visoke delegacije NATO-a koju predvodi zamjenik glavnog sekretara Mircheom Djeoanom u predsjedništvu Bosne i Hercegovine nije prisustvovala članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić u saopštenju je naglasio da Bosna i Hercegovina nastavlja saradnju sa NATO-om uz konstataciju da bi ona trebalo da bude i brža i obimnija. Član predsjedništva BiH Denis Bećirović predstavio je strateške ciljeve Bosne i Hercegovine, a to su punopravno članstvo u NATO savezu i Evropskoj uniji. Veoma sam ohrabren nakon ovog sastanka. Zamjenik generalnog sekretara i ambasadori zemalja u NATO-u su nedvojbeno danas poručili da čvrsto stoje iza Bosne i Hercegovine, njene nezavisnosti, suvereniteta i teritorijalnog integriteta. I svi su vrlo jasno poručili da najoštrije osuđuju bilo kakav poziv na secesiju i ugrožavanje suvereniteta i nezavisnosti Bosne i Hercegovine. To su vrlo jasne i precizne odluke. Delegacija NATO-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine sastala se sa predsjedavajućom vijeća ministara BiH Borjanom Krišto te ministrima u vijeću ministara. Krišto je navela kako saradnja sa NATO-om uključuje reforme ključne za evropski put zemlje. Zamjenik generalnog sekretara NATO-a Djeoana naglasio je da su dešavanja u Bosni i Hercegovini bitna za sigurnost Zapadnog Balkana, a da ono što se dešava na Zapadnom Balkanu je bitno za sve u Evropi. It demonstrates once again NATO's strong and enduring commitment to Bosnia and Herzegovina. NATO izražava svoju potpunu podršku i posvećenost Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina u NATO-u ima snažnog partnera. Sigurnost i stabilnost ove zemlje je pitanje stabilnosti regije Zapadnog Balkana, pitanje sigurnosti Evrope i cijelog NATO-a. NATO je zabrinut zbog secesionističke retorike unutar Bosne i Hercegovine i malignog uticaja Rusije. Izazovi suvereniteta i teritorijalnog integriteta prijetnja su sigurnosti. Na ovom sastanku ćemo tražiti modalitete kako da unaprijedimo naše dugogodišnje partnerstvo. Vaš dolazak u Bosnu i Hercegovinu, naravno nakon 13 godina, predstavlja jedan važan signal, ja bih rekla, i priliku za intenziviranje dijaloga, za razmjenu ideja, a naravno za izgradnju još čvršćih veza koje bi u svakom slučaju trebale doprinijeti i jačanju mira i sigurnosti, čemu svi mi težimo i u Bosni i Hercegovini, a u regiji i naravno u svijetu. Osnovna poruka današnjeg sastanka je vrlo jasna, glasna. NATO je nepokolebljivi pristalica suvereniteta i teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine. Poruka ne samo onima u Bosni i Hercegovini koji žive i sanjaju neke drugačije scenarije, nego i onima
koji u ovim velikim geopolitičkim potresima širom svijeta možda planiraju tretirati ovaj dio Evrope kao neku svoju interesnu sferu. Iako nije prisustvovala sastanku, članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović oglasila se i poručila kako je član predsjedništva Denis Bećirović nakon sastanka govorio u svoje ime, te da to ne predstavlja stav predsjedništva BiH. Oglasio se i Klub srpskog naroda u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Pošto Bećirović kaže da ga zanimaju samo odluke organa BiH, neka slobodno pita Željka Komšića, koji je zajedno sa Šefikom Džaferovićem na inicijativu Milorada Dodika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine glasao za program reformi u kojem jasno piše da se članstvo u NATO više ne prejudicira, što znači da put u NATO Bosne i Hercegovine više ne postoji. Bećirović je potvrdio i da će sutra imati sastanak sa Jamesom O'Brienom, pomoćnikom američkog državnog sekretara Antonija Blinkena, koji ove sedmice dolazi u posjetu Bosni i Hercegovini. Bećirović poručuje da njegov dolazak nije slučajan, te da je to vrlo važna poruka. Američki predsjednik Joe Biden izdao je izvršnu naredbu koja cilja izraelske doseljenike na zapadnoj obali koji napadaju Palestince na okupiranoj teritoriji, uvodeći financijske sankcije i zabrane izdavanja viza protiv 4 osobe. Prema naredbi, ti doseljenici su bili umješani u djela nasilja kao i prijetnje i pokušaje uništavanja ili zapljene palestinske imovine. SAD procjenjuje da li da izda kazne za druge umješane u napade koji su se intenzivirali tokom rata Izraela i Hamasa. Predsjednik je veoma jasno govorio o ovome od samog početka, da je nasilje doseljenika na zapadnoj obali neprihvatljivo. Nastavit ćemo da procjenjujemo korake koji su nam na raspolaganju za ovaj problem. Izraelska vojska saopštila je da je ubila desetine palestinskih militanata u napadima na jug Gaze, kao i da borbe traju u centralnim i sjevernim dijelovima enklave. Jug pojasa Gaze bio je pod artiljerijskom vatrom, dok je Izrael poručio kako je počeo da plavi tunele Hamasa na palestinskoj teritoriji. Ministarstvo zdravstva u Gazi saopštilo je da je broj ubijenih u Gazi prešao 27.000. Iz Svjetske zdravstvene organizacije upozorili su da je situacija u Gazi kritična. As of today, danas je više od 100.000 ljudi u Gazi mrtvo, povrijeđeno ili nestalo, a pretpostavlja se da su mrtvi. Svjetska zdravstvena organizacija suočava se s velikim poteškoćama samo da dođe do bolnica na jugu Gaze. Teške borbe su prijavljene u blizini bolnica u Han Yunisu, što znatno otežava pristup pacijenata medicinskim ustanovama, zdravstvenim radnicima i potrepštinama. Ukrajina je iz Brisela dobila dobre vijesti. Na vanrednom samitu šefova država i vlada Evropske unije jednoglasno je odobrena pomoć Ukrajini u iznosu od 50 milijardi eura. Za pomoć je glasala i Mađarska, koja je na prethodnom samitu uložila veto. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski podržao je novu pomoć, rekavši da će to ojačati ekonomsku i financijsku stabilnost zemlje. Prvi samit lidera zemalja članica Evropske unije u Briselu je urodio plodom. Dogovor o paketu pomoći Ukrajini je jednoglasno odobren. Kijev će dobiti 50 milijardi eura pomoći, koja će, prema riječima predsjednika Evropskog vijeća Charlesa Michela, osigurati postojano, dugoročno i predvidljivo finansiranje za Ukrajinu. Mislim da ova odluka prenosi poruku za Ukrajince i pokazuje našu odlučnost da budemo apsolutno mobilisani da podržimo njihovu slobodu i njihovu budućnost. To je i poruka za naše evropsko stanovništvo. To pokazuje naše jedinstvo i vodstvo Evropske unije. Znamo da nas ne plaši Rusija, koja krši međunarodno pravo. To je također poruka Sjedinjenim državama i našim partnerima širom svijeta koji podržavaju Ukrajinu i teritorijalni suverenitet i integritet Ukrajine. Paket pomoći za Ukrajinu je odobren nakon što je i Mađarska za to dala zeleno svjetlo. Na posljednjem samitu sredinom decembra prošle godine jedino je Mađarska bila protiv. Mislim da bi trebalo da se fokusiramo na činjenicu da je danas dobar dan za Evropu. Sedmicama smo držali naše ukrajinske prijatelje u neizvjesnosti o tome da li ćemo postići dogovor. Činjenica da je dogovor postignut veoma brzo, možemo zahvaliti radu svih 27 lidera. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski pozdravio je novo finansiranje, rekavši da će to ojačati ekonomsku i financijsku stabilnost zemlje. Kijev prvu tranšu sredstava očekuje u martu.
Ovo je jasan signal da će Ukrajina i Evropa izdržati. Zaista je važno da ste ovu odluku jednoglasno donijeli svi vi, svih 27 država članica. To je još jedan jasan znak vašeg snažnog jedinstva i podrške Ukrajini. Paket pomoći Evropske unije će omogućiti Ukrajini da isplaćuje penzije, plate i da nastavi grijanje u naredne 4 godine. Dok su u hodnicima institucije Evropske unije čestitali na jedinstvenoj odluci njenih članica, ispred zgrade Evropskog vijeća je održan protest na kojem se okupilo oko 50 ljudi. Osim poziva na usvajanje paketa pomoći, okupljeni su pozvali lidere da zabrane izvoz tečnog prirodnog gasa i aluminijuma iz Rusije. Dok se održavao samit u Briselu, u blizini institucija Evropske unije održani su protesti poljoprivrednika. Kolona traktora je ušla u prijestolnicu Belgije uz tutnjavu motora, petardi i truba kako bi evropski lideri čuli njihove probleme s prevelikim troškovima, pravilima i birokratijom. Većina demonstranata su mladi poljoprivrednici koji osjećaju sve veći teret viših cijena energije i jeftinije strane konkurencije, koja ne mora da se pridržava strogih pravila Evropske unije, inflacije i klimatskih promjena. Slični protesti održavani su širom Unije veći dio ove sedmice. Radio televizija Bosne i Hercegovine ušla je u drugi mjesec bez sigurnog finansiranja od RTV takse. Ugovor o naplati preko računa za električnu energiju Elektroprivrede BiH još nije produžen. Zbog činjenice da ni na računima za februar neće biti RTV takse, opravdana je bojazan radnika da neće dobiti zarađenu platu. Radio televizija Republike Srpske izašla iz sistema naplate 2017. godine i od tada ne dijeli naplatu sa BHRT-om i FTV-om. To je dovelo do finansijske dubioze javnog servisa Bosne i Hercegovine. BHRT pravdu traži na sudovima u Bosni i Hercegovini. Prema zakonu o javnim RTV sistemima, BHRT-u pripada 50% prikupljene takse na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, dok federalnoj televiziji i RTRS-u pripada po 25%. Na tabelarnom prikazu jasno je pokazano koliko novca pripada BHRT-u, a koliko entitetskim emiterima po zakonu. U periodu od 2017. do 2023. godine BHRT trebao dobiti dvostruko više novca nego što jeste. Sve ovo dovelo je do toga da su entitetski emiteri na svojim računima dobili više milionske cifre nezakonito prisvojene, a BHRT pao dubiozu tešku gotovo 73 miliona maraka. Naime, 2017. godine RTRS samostalno istupa iz tog sistema, sklapaju svoj poseban ugovor sa poštama Republike Srpske i putem svoje inkaso službe prikupljaju sredstva od RTV takse po osnovu tog zakona u Republici Srpskoj, ali od tog momenta ne prebacuju niti jednu jedinu marku radio televiziji Bosne i Hercegovine, 50% i 25% radio televiziji Federacije. 6 godina nepoštivanja zakona i nedjeljenja novca od takse za epilog ima 11 sudskih procesa BHRT-a protiv RTRS-a. Od toga 10 sudskih procesa se vodi isključivo radi duga za RTV taksu. Svih 10 sudskih procesa se vodilo ili se još vodi pred sudovima u Banja Luci. Od navedenih 10 sudskih procesa, 3 su trenutno na Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine radi podnesene apelacije. Samo jedan sudski proces protiv RTRS-a se vodi pred sudom Bosne i Hercegovine, i to sudski proces iz 2010. godine u kojem je sud donio rješenje o prekidu postupka do daljnjeg. U ovom predmetu spor se vodi radi ispunjenja obaveza iz člana 23 zakona o javnom RTV sistemu. U navedenom predmetu RTRS je podnio protutužbu, te se tužba i protutužba vode pod jednim predmetom u kojem je postupak prekinut. Nažalost, mi svoje probleme u zadnje vrijeme rješavamo na sudovima, kako sa federalnom, tako i sa RTRS-om, da ne bi tu bilo nikakve zabune. Prema zvaničnim podacima, ukupan dug RTRS-a prema BHRT-u je veći od 83 miliona maraka. BHRT duguje RTRS-u više od 5 miliona maraka. U konačnici, Radio Televizija Republike Srpske BHRT-u duguje preko 77 miliona maraka. Potražili smo odgovore od RTRS-a, uputili smo i mail sa konkretnim pitanjima o tome zašto ne poštuju zakon i zašto BHRT-u ne uplaćuju novac koji mu pripada. Pitali smo i znaju li uopšte koliko duguju javnom servisu Bosne i Hercegovine. Do završetka ovog priloga nismo dobili odgovor. Odgovori i brojke o dugovanjima mogu se naći u tužbama koje je pokrenuo BHRT prema RTRS-u. Jasno su nam dostupni i mi ih objelodanjujemo.
Važno je kazati da na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine nema jedinstvenog načina naplate RTV takse. Korporacija nikada nije formirana, a do formiranja korporacije BHRT trebao ispunjavati tu ulogu. Međutim, u praksi toga nema. Nadležno ministarstvo uputilo inicijativu da se bar dio novca uplati BHRT-u kako bi preživio do konačnog rješenja. Čekamo relevantna mišljenja bosansko-hercegovačkih institucija. Jedno ključno je jutros upravo stiglo. Ja očekujem, nakon što je ovo ključno mišljenje stiglo, očekujem da bi to moglo biti na sljedećoj sjednici vijeća ministara. Ovo je samo jednokratna pomoć koja ne može riješiti probleme. BHRT kao javni servis Bosne i Hercegovine mora imati sigurno i trajno finansiranje. Jedan od načina je poštivanje zakona o javnim sistemima i raspodjeli takse sa područja cijele Bosne i Hercegovine, onako kako je to zakonom propisano. Sve dok se ne uredi ova oblast, entitetski emiteri će se nezakonito bogatiti, a javni RTV sistem Bosne i Hercegovine će se dovesti do potpunog gašenja. Bosna i Hercegovina, koja se nalazi u ključnom momentu za pristupanje Evropskoj uniji, bez finansijski održivog javnog RTV servisa ne može biti dio evropske porodice u koju svi BH politici toliko žele ući. Sindikat srednjeg i visokog obrazovanja, odgoja, nauke i kulture BiH uputio je pismo podrške BHRT-u. U pismu navode da je BHRT uvijek bio uz radnike koje ovaj sindikat predstavlja. Iz sindikata navode da je uprkos svim problemima sa kojima se BHRT susreće, izvještavanje o radničkim problemima uvijek bilo profesionalno. Izražavaju uvjerenje da do najcrnjeg scenarija neće doći, podsjećajući da bi gašenjem BHRT-a Bosna i Hercegovina postala jedina zemlja u Europi bez javnog servisa na nivou države. Na sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine donesena je odluka o imenovanju pravnog tima za izradu strategije pravne zaštite interesa BiH u vezi sa pitanjem odlaganja radioaktivnog otpada na lokaciji Trgovske gore. Također donesena je i odluka o formiranju ekspertskog tima za praćenje stanja u vezi s odlaganjem radioaktivnog otpada na ovoj lokaciji. Kao prvi korak ka rješavanju pitanja odlaganja nuklearnog otpada na Trgovskoj gori, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine razmotrilo je i prihvatilo inicijativu Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Mi cijenimo da imamo taj kapacitet, cijenimo da imamo tu strukturu da kroz budžet institucija BiH i budžet institucija Srpske federacije imamo dovoljno sredstava da angažujemo međunarodnu pravnu kuću. Mi ćemo tu raditi. Danas smo analizirali i dopunjavali neke odluke koje se tiču ekspertskog sastava ekipe koja u ime Bosne i Hercegovine učestvuje u ovom procesu. Također smo načelno otvarali mogućnosti da se angažuje međunarodna advokatska kancelarija koja bi nam također pomogla u ovom dijelu. Iako, evo, mogu to još jednom ponoviti, zadovoljni smo činjenicom da je hrvatska strana malo relaksirala te odnose odlukama u kojima je prolongirala eventualno ova dešavanja. Sjednici Vijeća ministara prethodila je prezentacija rezultata monitoringa ispunjenosti predizbornih obećanja udruženja Zašto ne i platforme Istinomir. Naime, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je u prvoj godini mandata provodilo aktivnosti na ispunjavanju 104 obećanja od ukupno 254. Od tog broja samo 4 su ispunjena. 39 obećanja je dato iz oblasti vanjske politike, dok je samo jedno ispunjeno. Najviše obećanja dato je u oblasti ekonomije, čak 69, dok je samo jedno ispunjeno. Stranka Narod i pravda dala je obećanje da će se povećati granica za ulazak u sistem PDV-a i to se desilo, pa je tako povećana granica sa 50.000 na 100.000 konvertibilnih maraka. S druge strane, naša stranka je imala obećanje da će taj prag biti smanjen na 15.000 konvertibilnih maraka, tako da je donošenjem ovog izmjena ovog zakona njihovo obećanje prekršeno. Sljedeća oblast je spoljna politika. U ovoj oblasti dolazi i četvrto ispunjeno obećanje u toku dosadašnjeg mandata Vijeća ministara, a odnosilo se na iniciranje donošenja zakona o vanjskim poslovima Bosne i Hercegovine. Ovo obećanje je ocijenjeno ispunjenim nakon što je Vijeće ministara na prijedlog Ministarstva vanjskih poslova jednoglasno utvrdilo prijedlog zakona o vanjskim poslovima. Osim razgovora o Trgovskoj gori, na današnjoj sjednici Vijeće ministara, između ostalog, na prijedlog Ministarstva sigurnosti donijelo je odluku o izmjeni odluke o imenovanju delegacije Bosne i Hercegovine pri odboru eksperata Vijeća Evrope za evaluaciju borbe protiv pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti.
Vanredna sjednica Skupštine grada Banja Luka prekinuta je večeras zbog nedostatka kvoruma za glasanje o rebalansu budžeta za prošlu godinu. Gradonačelnik Banja Luke je nakon sjednice rekao da još postoji šansa da rebalans bude usvojen, za koji tvrdi da je zakonit i da je najbolje rješenje za probleme u funkcionisanju grada. S druge strane, predsjednik Skupštine grada je nedostatak kvoruma nazvao lakrdijom u potpisu gradonačelnika koji je prema njegovim riječima potrošio novac budžetskih korisnika i sada insistira na nezakonitom rebalansu za koji nema skupštinsku većinu. Danas su došli oni odbornici koji ne žele rebalans i koji ne žele rješavanje pitanja problema za 6.000 ljudi. Mi znamo da je to SNSD, to je poznata. U jednačini to je poznata. Do sad je bila nepoznata ova malo druga, ali evo sve je to već evidentnije u toj jednačini, a to je Narodni front. Danas je, nažalost, izgubila Banja Luka, izgubili Banja Lučani i danas, nažalost, možemo konstatovati da imamo ozbiljan problem s čovjekom koji je nesposoban da rukovodi gradom, javnim financijama i da upravlja ovom gradskom upravom. U Bijeljini je večeras održana osnivačka skupština nove političke stranke Pokret mora bolje. Za predsjednika je izabran dugogodišnji novinar Mladen Stojanović, koji je istakao da će stranka djelovati na području cijele Republike Srpske i da je njihov glavni cilj stvaranje boljih uslova života za sve građane. Najavili su i učešće na oktobarskim lokalnim izborima. Mi želimo u tom dijelu da popravimo ovo društvo i imamo snagu. U partiji su isključivo ljudi koji su do sada u 95% slučajeva nigdje nisu boravili, dakle novi ljudi koji nikad nisu bili dio bilo kakvog političkog programa, ali su osjetili potrebu da se konačno izraze i da pokažu da ovom društvu može i drugačije da se radi. Vrlo je vjerovatno da bi mogli ponuditi kandidata za gradonačelnika Bijeljine. Što se tiče mjesta u gradskoj skupštini, očekujemo svakako da ćemo da uđemo. Pripadnici policijske stanice Višegrad uhapsili su jednu osobu koja se sumnjiči da je u utorak nanijela tjelesne povrede povratniku Bahrudinu Guši. Nakon kriminalističke obrade uhapšeni je predat na postupanje u nadležnost tužilaštva. Zbog zadobijenih povreda Gušo se trenutno nalazi na liječenju u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Njega će sutra posjetiti ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH Sevlid Hurtić. Na brzu i efikasnu reakciju nadležnih institucija pozvao je među ostalim ministar raseljenih osoba i izbjeglica Federacije BiH Nerin Dizdar. Na prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo, kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor Ademu Šumanu osumnjičenom za ubistvo pri bezobzirnom i nasilničkom ponašanju. Pritvor mu je određen zbog opasnosti od bjegstva, potom zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao utjecati na svjedoke, prikriti dokaze i zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi osumnjičenog moglo doći do uznemiravanja javnosti. Jednomjesečni pritvor određen je i Mersimu Saljeviću i Elmedinu Gradišiću zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogli utjecati na svjedoke ili prikriti dokaze. Oni se sumnjiče za krivično djelo pomoć počiniocu nakon počinjenog krivičnog djela. Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine danas slavi 136. rođendan od osnivanja, koji već tradicionalno proslavlja zajedno s posjetiocima. To je najstarija moderna kulturna i naučna ustanova zapadnog tipa u našoj zemlji. Uz stalne izložbene postavke, na sva tri odjeljenja pripremljen je i dodatni sadržaj za sve uzraste. Cjelodnevnim programom obilježena je 136. godišnjica od osnivanja kulturno-obrazovne institucije Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, koji je otpočeo predstavljanjem Hagade za javnost. Centralni događaj je nova stalna izložba Vodozemci i gmizavci BiH autora Adnana Zimića. Apsolutno, sva svjetla su usmjerena u stvari prema novu stalnom postavu Vodozemci i gmizavci Bosne i Hercegovine, s obzirom da stalne izložbe su u stvari najzahtjevniji vid, najkompleksniji vid muzejskih izložbi. Ova izložba zapravo pokazuje koliko je bogat bosansko-hercegovački biodiverzitet i to je ono što je najznačajnije u izložbi. U fokusu obilježavanja rođendana bila je i promocija glasnika Zemaljskog muzeja BiH, najstarijeg naučnog časopisa u Bosni i Hercegovini.
jedan dijapazon arheoloških radova, modernih radova sa modernom metodologijom, tako da je stvarno osvježenje za bosansko-hercegovačku nauku. Cjelodnevni program ispunjen mnoštvom zanimljivih događaja i besplatan ulaz za građane je prilika koja se ne propušta. Mi smo srednja škola za okoliš drvni dizajn i danas smo kao vijeće učenika došli da posjetimo ovaj muzej. Vidimo starine, vidimo mnogo toga što ne znamo jednostavno, što nismo imali priliku da vidimo. Vežemo uspomene najljepše iz djetinjstva. U ovoj bašti Zemaljskog muzeja provodila sam dane i dane sa mojim roditeljima i bilo mi je to kao neki mali park, nisam daleko ni živjela. Program je također donio i dvije radionice za djecu, Pišem ti bosančicom i Potraga za blagom. Proslava 136. rođendana tako je zajedno sa posjetiocima protekla u svečanoj, edukativnoj i zabavnoj atmosferi, a sve u cilju učenja i usvajanja novih znanja. Pod sloganom Kulturna olimpijada 2024. kreativno, alternativno, fantastično od 7. februara do 21. marta će biti održano 40. izdanje festivala Sarajevska zima. Festival će obilovati izložbama, koncertima, predstavama i filmovima. I na ovogodišnjoj Sarajevskoj zimi će učestvovati umjetnici iz cijelog svijeta, a festival je od ove godine pridružen inicijativi Go Green festivalima u kojoj održivost okoliša zauzima centralno mjesto. Ima jedna ličnost koju želim predstaviti, to je George Rivera i to je američka i svjetska grupa Art Nauts. Ona će biti prisutna na različite načine tokom festivala. Poštovani gledaoci, toliko za večeras. Dežurna ekipa BHT1 želim vam ugodnu i laku noć.